tebarekove tala putu ili istini ili vjeri islamu, sve su to termini koji su isti. Šejh Pejzić, ako Boga, će kasnije govoriti o vrijednosti ustrajnosti na Allahovom putu kroz kuranske ajete i hadise, a dok je kod mene ili moja tematika je govor o određenim sredstvima koji nas učvršćuju na pravome putu, a to su dva sredstva. Večeras ćemo govoriti o plemenitom Kur'anu, a sutra ako nas Allah azza ve džele poživi, to će biti govor o društvu. Naravno, govori se o dobrome društvu. Međutim, prije nego što počnem da govorimo o plemenitom Kur'anu kao jednom od sredstava koje nas učvrstava na haku, na pravome putu, u vjeri islamu, želim da spomenem određen vrlo kratki uvod. Draga braću, uvažne sestre, očuvanje najveće blagodati koja se nalazi kod mene i tebe je jedno od najvećih vidova znanja i umijeća. Da bi neko od nas sačuvao svoju uputu, isto tako znanje koje se nalazi kod njega, koje ima da je samo dao prakticiranje propisa islama, da to očuva, to je jedno najveći vidova umijeća. Onaj koji uspije u tome, on je najveći sretnik i možemo reći, on je jedan od najvećih alima. Jer kakva korist ako čovjek ustraje u Allahovoj tebareke ve taala vjeri, ili kakva je korist ako čovjek ustraje godinu dana u Allahovoj tebareke ve taala vjeri, a nakon toga posusta. Treba umrijeti kao musliman. Treba sačuvati tu blagodat. Također, kada mi govorimo o sredstvima koja nas učvršćuju u istini, a naš je predmet govora plemeniti Kur'an i isto tako društvo, želimo reći da ta sredstva utječu, jer je tako Allah azza ve džele odredio. Ali međutim, ne utječu ta sredstva na taj način da su to neke čarobna rješenja. Da je to teorija mimo prakse i ulaganja truda. Ne. Kaže Allah, ala veledine džahedu fina لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَا مُحْسِنِينَ. Oni koji budu ulagali trud na putovima koji vode nama, mi ćemo ih zaista uputiti. Zaista Allah dželešanuhu je sa muhsinima, odnosno dobročiniteljima. Ko je muhsin? Pa onaj koji ulaže trud na pravome putu. To znači, ako želimo da Kur'an učvrsti na pravome putu, mora se uložiti trud i vrijeme i metak i znoj i sabur. A ne da kažemo Kur'an učvršćuje na istini na pravome putu, društvo učvršćuje, ali ja ništa ne radim za to. Tako neće nikada djelovati. Plemeniti Kur'an je jedno od najboljih, najjačih, najefikasnijih sredstava da učvrsti na pravome putu, da učvrsti na istini. Mušici dolaze Resulu sallallahu alejhi ve sellem kako to nas obavještava plemeniti Kur'an. وَكَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا
لولا نزل عليه قرآن جملة واحدة. Oni dolaze i govore poslaniku sasvim, kaj zašto ti u potpunosti nije objavljen Kur'an? Zašto ti Kur'an nije odjedan put objavljen? Kao što je to bila situacija sa prijednim objavama. Kje se objavi Kur'an koji sad mi poznaje Musaf, da nam dođe ovo je Kur'an, ovo je objava. Mušnici to govore poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa dolazi odgovor gospodara svih svjetova ke zalike linuthabbite bihi fuad. Međutim, Allah azza ve džele je objavio plemeniti Kur'an u periodu od 23 godine. 13 godina u Mekki, 10 u Medini, pa kaže Allah ke zalike. Ne tako ga mi objavljujemo. Zašto? Da bi učvrstio Kur'an, najbolje srce, najčišće srce, najbogobaznije srce, a to je srce poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mudrost ili jedna od mudrosti, zašto je Kur'an objavljen periodu od 23 godine, shodno mudrosti, shodno potrebi, jedna od tih mudrosti je da se učvrsti poslaničko srce na istini, na pravome putu, ali isto tako da se učvrste srca njegovih sljedbenika. Jer taj isti Kur'an koji na taj način djeluje, on je pri nama, on je kod nas. Na koji način je plemeniti Kur'an učvrstio poslaničko srce? Prvenstveno sa čitanjem Kur'ana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne čitao Kur'an i to niko ne sumlja. I on je dobro poznato da Resul sallallahu alejhi ve sellem čitao zajedno sa Džibrilom Kur'an. I da su završavale satmu naravno u Ramazanu, mjesecu Ramazanu. Također, monafici i nevjernici dolazili su kod poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da ga pitaju određene stvari. Ne i želje da se poduče. Ne, nego su oni nadali da neće poslanik moći to odgovoriti, pa da onda mogu hodati po časi između ljudi da govori Muhammed laže, nije on Allahov poslanik. Nije njemu došla objava. Pa Allah azze ve džele objavi kuranske ajete, kao što je to slučaj u Surike, gdje se pojašnjavaju određeni događaji koji dolaze u kontekstu odgovora pitanja munafika i nevjernika. Pa to učusti i poslanika Muhammeda. Evo sada ti ili ja. Da neko postavi iz vjere pitanje u ovom kontekstu, mi bi se zaprinili. Ne bi čitavu noć spavali. I onda kada nađemo odgovor u Kur'anu, odnosno kada doje poslanik odgovor domu, učusti srce. Pa je tako bilo pitanja od mu'mina, ali u drugom kontekstu pa je dolazio odgovor. Utjeha. Razonoda poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Mnogo je primjera, jedan od tih primjera je potvara Aiše radijallahu anha. Imamo taj događaj poznat. Naravno da je oduzela briga poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem po jednom trenutku popio se nam i mi rekao, ko će da me zaštiti mene i moje porodice? Ljudi pričaju o tome. Vijesti kolaju. Pa Allah azza ve džele objavljuje kuranske ajete koji govori o nevinosti, a iše i naravno poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer pa je to njegova čast, njegova supruga. I naravno da onda poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem osjeća rahatno, pa ga učesti. Kazivanje o poslanicima ili vjerovjesnicima. Kaže Allah te baraka ve ta'ala obraća se poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Wa laqad kudiba rusulun min qablik. Fa sabaru ala ma kudibu wa udu hatta atahum nasr. Da poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao uzor u svojim vjerovjesnicima, da bi imao utjehu, da bi imao određeni vid razonode, kaže mu se, treba da znaš. Da su poslanici koji su tebi prethodili utjeravani u laž,
njihov narod govorio, vi ste lažovi, vi lažete, nije vas poslao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme. I oni, kako je njihova bila reakcija naspram toga, oni su se skrpili po tom pitanju i po pitanju drugih ezijeta i uznemiravanja, sve dok im nije došla pomoć i pobjeda od gospodara svih svjetova, odnosno žele se reći poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme. Ono što se tebi dešava i ono što tebi mušici radi i što tebe utjeravaju laž i svaki vid ezijeta, tako su učinili poslanicima. Šta trebaš da radiš? Trebaju da radiš kao što su oni radili, strpi se i doće tebi Allahova pobjeda kao što je njima došla. Pa je tako, na taj način, govor o Allahovim poslanicima, vjesnicima, učestio poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Isto tako, sunet poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, dva vjerodostojna hadisa koje bilježi Imam Buhari i Muslim, obeliko na sahaba Džabira radijallahu, isto tako on Džunduba ibn Sufjana. Prenosi se dva događaja koja ukazuju koliko je objavlja učestivala poslanika sallallahu alejhi ve selleme u istini, u vjeri, na pravome putu. Pa kaže Džabir, sin Abdullaha, poslaniku sazavljena je dolazila ima objava u pećini Hira kod posla, pa je nakon toga došlo da je se prekinulo dostavljanje objavi određeni vremenski period. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, i kada sam ja išao u Mekki, čuo sam glas, misli se sa nebesa. Pa kad se digao sam pogled prema nebesima, pa sam vidio meleka koji mi je došao u pećini Hira, misli se na Kibrila, ali i nisam. Sjedio je na stolici između nebesa i zemlje. Sada možete zamisliti taj prizor. Čuješ glas da privuče tvoju pažnju i okrenješ se prema nebesima i vidiš meleka ili da kremu pojave osobu koji sjedi na stolici između nebesa i zemlje, pogotovo za to vrijeme. Ko će to sjediti na stolici? I Resul sam sada primijetio da je to onaj melek koji me došao u Hiri. Pa kada Resul sam sada prepao sam se u tolikoj mjeri da je pao na zemlju. Pa je se zaputio svoje poroce na Sohatini pa je rekao pokri me, pokri. Kao neki vid groznice i kod nas danas kada ima groznica, čovjek šta pokriva. Allah azza ve džele objavljuje početke sura Mudesir sira, početa sure Mudesir. Pokriveni. Ja ejuhel Mudesir kum fesir. Veli rabbi će pasir. Objavljuju se ti kuranski ajeti. O ti pokriveni, ustani i opominji i svoga gospodara veličaj, i svoju odjeću očist i idole ostavi po strani, nemoj da ih obožnjam. I Resul sallallahu alejhi ve sellem je tada ustao i opominjao je, dostavio objavu i nikada više u svome životu nije obavio. Drugi događaj koji ukazuje koliko je objava utjecala na Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem prenosi plemeniti ashab Džudub ibn Sufjan. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem se razbolio i nije klanjao noćni namaz dvije ili tri noći. Pa je došla žena, jedna žena od mušlika, pa mu rekla: o Muhammede, aman ti tvoj šetan više ne dolazi. Vidite, mušnici su znali kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem naklanja noćni namaz. Ona došla i kaže mu na taj način, se smijavajući se, i opisuje Džibrila alejhisselam da je šetan. Kama ti tvoj šetan više ne dolazi? Nije ti aman došao dvije, tri noći. Je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i bio je bolestan i klanja noćni namaz. Pa Allah azza ve jalla objavljuje suru Duha početka u kojem kaže Allah tebareke ve teala Duha:
وَلِلِي ذَا سَجَامَا وَذَّاكَرَ بُكَ وَمَاكُ. Allah se zaklinije sa duhom. I noć, kada dođu tmine, to su Allahove ajete, kao uvod onome što se želi reći poslanik sa sada, pa kaže, nije te tvoj gospodar ostavio, ni te on mrzi. Ne, tvoj gospodar je s tobom. I on te voli. Naravno da je to pozitivno utjecalo na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kako da Kur'an utječe na mene i na tebe po pitanju upute, po pitanju pravoga puta, po pitanju vjeri. Znači, kako da nas učvrsti da izdržimo na ovom putu? Islamski učenjaci su to pojasnili na sljedeći način. Pa su rekli, prvi način, čitanje Kur'ana. Svakodnevno idemo određeni dio Kur'ana i čitamo. Od početka pa da kajemo redamo tako, čitamo Kur'an. Zato što je Allah tebareke ve teala podario plemenitom Kur'anu jednu od specifičnosti. A to je da on duša. Allah te baraka ve ta'ala ve ke zalike evhajna ilike ruha min emrina. Mi smo tako tebi objavili što smo objavili. Odnosno, mi smo tebi objavili ruh. Svi mi dobro znamo da termin ruh označava dušu. Kul nezelehu ruhu kudusi min rabike bil hak. Reci o Boži poslanice, ljudima, mušticima, oni koji te ne vjeruju. Sa njim dolazi Džibril, Ruhu Kuds, od tvoga gospodara s istinom. I to je Kur'an. Zbog čega? Li u tebi telezine amenu wa hudan wa bušra li muslimin. Da bi učistio one koji vjeruju i one uputa i radosna vijest muslimanima. أَلَمْ يَنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا تَخْشَى قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ. Nije došlo vrijeme da se mu'minska srca razmježi zbog spominjanja Allaha tebareke ve teala, وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ od istine. To je Kur'an, to je objava. Jeladina amen stedibu lillahi vele rasuli da da'akum lima yubikum. Ovi koji vjerujete, odazovte se Allahu i njegovom poslaniku u onome što će za vas oživjeti. Objava oživljuje. Isto tako, kada želimo da učimo dovu u neugodnoj situaciji, u kriznoj situaciji, Resul sa osanem je to učio pa kaže, en teđal Kur'ane rabi akalbi. I da učiniš plemeniti Kur'an prolećom moje duše. Mi dobro znamo šta se dešava u proljeće i šta nastupa nakon zime. I da dolazi do oživljenja svega. Allahu im naravno dopustio. Allah Dželešanuhu je dao specifičnost Kur'anu tu. Da je ona duša. Da je on duša. Tijelo ljudsko, mi ne možemo živjeti bez duše. A duša ne može živjeti bez objave. Onoliko koliko Kur'ana i objave bude prisutno u našem srcu, toliko će biti iskreno u života. Toliko će biti snage, toliko će biti energije. I što budemo više učili Kur'an, naše srce snažnije. I moće više da izdrži na Allahom te baraka ve ta'ala putu, i kao sam prijedno rekao, trud. Moramo sebe natjerati da svaki dan učimo Kur'an oliko koliko nam Allah omogući. Da bi bili snažni, da možemo izdržati na ovome putu. A ne neke, pa one jesu dobronamirne slike ili parole, ali možda neka ne poprati se sa trudom. Pa vidimo neku sliku, neku smislu, ono, Kur'an puni ljudsko srce, ko što eto se patirja puni. Jeste, to je tako. Ali koliko nas puni svoju dušu sa plemenitim Kur'anom?
Također, kako Kur'an učvršćuje moje tvoje srce, odnosno kako nas učvršćuje na pravom putu, to je razumijevanje Kur'ana. Razmišljanje o njegovim značenjima, odnosno življenje sa značenjima Kur'ana. Kada već čitamo Kur'an, ne može se desiti da samo to čitamo, da to prebavamo preko našeg jezika, da mi uopšte nismo sa onim značenjima koje čitamo. Kada čitamo kuranske ajete koje opisuju naše gospodare, da nas to treba učvrstiti? Da dođemo do toga zaključka i da kažemo, aha, to je moj gospodar. Sve mogući, sve znajući. Meni je ponos da budem rob toga gospoda. Opis dženet, pa nas to učesti, pa kažemo, to isplati se ustrajati na ovom putu. Evo vidiš šta je nagrada. Pa opis dženema, pa nas to zastrši, kažu, Boga mi nikako se ne isplati da poslušam na ovome putu. Dunjaluk se ne prezentira, to je njegova istinska priroda, tako da nekako ne isplati se trčati za Dunjalkom, opis kabura, nahireta. Sva druga kaznivanja, odnosno sve druge tematike, moramo ga ja i ti čitati i doživljavati kao što ga doživljavao poslanik Muhammed s.a.v., odnosno kao da nama Kur'an objavljen. To se nije desilo jednog dana, kada si čitao ili čitala Kur'an, razumjelo značenje kur'anskog ajeta. Kada prvi puta čitam ovaj ajet, kada ovo meni objavljeno, kada govori o mome životu, o mojim prilikama ili neprilikama. Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem rečeno, ma vadake rabbuke ve ma qala. Tvoj te gospoda nije ostavio i on te voli, on te ne mrzi. No zašto mi taj Kur'an skajete budu reći sebi? Da ga ja tako doživim. Kul ne yusibena illa ma ketebe Allahu lana. Huwa maulana wa ala Allahi fel yetevekkeli mu'minu. Reci. Znaš, je zadesiti ono što nam je Allah propisao. On je naš meula, nas štićeni. I neka se na Allah osvone mu'mini. Amen yujibu muttara idha da'ahu wa yashifu su'. Ako će se odazvati onoj koji ima potrebu, onaj onom nevoljniku koji uputi dovu da se to okrene oko njega, Allah. Da li ja to, taj Kur'an skajat, razumijem? Da li ta značina dobri do moga srce da mi učiste? Pa kad god sam u nevolji da molim Allah, tabaraka wa ta'ala, wa idha salaka ibadi anni, fa inni qarib, uđibu davate da i da dam fel jed u li ver jeste džibjuli ili alde hum jutru. Kada te upitaju, moje robovi o meni, reci, ja sam, odazivam se onom koji upućuje dovu, kada mi uputi, pa se i vi odazite meni, kada vas ja pozovem, i vjerujte u mene da bi bili na ruždu, na pravoj putu, da je bila razporučena. Koliko je prilika da mi trebamo tu blizinu našeg gospodara sa svojim znanjem, sa svojom pomoću, odnosno da odaziva se u dovi. Jer kaže Allah dželle šanuhu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, budu pitali za mene. Nije im rekao, reci, o Allah poslaniče, sam ja rekao, Allah direktno, on odgovara. Pa kaže, ja sam vam blizu. Na taj način da vam uslišam vašu dovu i na taj način sam ja blizu sa svojom pomoću. Tako da moramo živjeti sa značenjima Kur'ana kako bi nas to učvrstilo na pravu. Jedan od načina kur'anskih koji učvrstuju nas na pravom putu je kazivanje o Allahovim poslanicima i vjernicima. A ta tematika je uveliko zastupljena u plemenitom pokolju. Od Adem alejhisselam, Nuh alejhisselam, pa kasnije Ibrahim, pa Musa, Isa i naš poslanik.
Ta kazivanja imaju svoje mudrosti. Nije to historijska neka materija, ali svi u to čitalo, bilo je jedan put u istoriji. Ne ni mi muslimani. Ne prilazimo toj tematiki na taj način. Kaže Allah tebareke ve ta'ala, وَكُلُّ نَكُسُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ. Tako mi tebi kazujemo o poslanicima, odnosno vijesti njihova bar, kada su vama vaše habere, njihova habere. Pa kažemo, desilo se Adem alaih salam, to i to, Nuh alaih salam, Ibrahimu, Musa alaih salam, zašto? Ma nuthabbitu bihi fuadak. Da bi učvrstili tvoje srce, čije je poslanisko, gdje su rekli, to je najbolji srce, najbogobojazniji, pa šta reći onda za naša srce? Jedan od mudrosti, jedan mudrosti kuranskog kazivanja na poslanih srcima je da učusti poslanih srce pa i naše srce. Pa da uvidimo da postoji generacija koja je nama predvodila, koji su izdržali na ovome putu, to znači da može. Na koji su to oni način učinili? Pa to je upravo se nalazi u njihovim kazivanjima. Strpili se. Bili uznemiravani. Iako, naša iskušenja, naša njihova iskušenja su ništa. I da to onda kod nas probudi jedan duh natjecanja ili da se zove kod nas elan i volju za radom. Da imamo uzor da kremo, mi se trebamo ponašati da bi se obistilo ono što se obistilo Allahovim poslanicima od njegovog obećanja. Jer njima došla Allahova pomoć i isto tako njegova pobjeda. Ibrahim alejhisselam, odnosno kazivanje o njemu je uveliko zastupljeno u Koranu i to nije sada predmet ovog obraćanja, vi ste imali priliku da čitate to. A sad kaže Allah Dželešanuhu, vezano za Ibrahima alejhisselam, radu bihi kejdan, neću ja nahu mulaserim. I oni su spletkarili protiv njega. Na kraju su ga, htjeli da ga baci u vatru, baci su u vatru. A kaže Allah Dželešanuhu, i mi smo njih učinili da su ahserim, da su propali. A uzet ćemo jednu od pouka i poruka ti, a trebam da se strpim kao Ibrahim, ali i sam. I nema misle što drugi spletkare protiv mene, Allah Dželešanuhu će njihove spletke porušiti. I njih će učiniti gubitnikom. Mene će po pomoći ko se pomogao Ibrahim, ali i sam. Musa, ali i sam. I kazivanje o njemu uveliko je zastupljeno u plemenitom kuru. Pa u jedni od kuranskih ajeta Allah Dželešanuhu nam prenosi šta je rekao Musa alihi sallam svome narodu. Kale Musa ali kao mi ste'inu billahi vasbir. Rekao je Musa alihi sallam svome narodu. Pomognite se sa Allahom. Od Allaha tražite pomoć i strpite se. إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. الله pripada zemlja. Cijela zemlja je Allahu vlasništvo. I oni je daju nasljeđe kome hoće od svojih robova. Lijepa zavisnost. Sve na dunjalu na ahiretu pripada mutekijama, odnosno bogobojaznim Allahovim robovima. Pa kako ovaj kuranski ajet može mene i tebe da učestvuje? A Musa a.s. je spomenuo veoma važne dva faktora. To je traženje pomoći od Allaha i strpljenje. Pa se nema može reći, ona traži pomoć od Allaha i strpi se. Ko želiš možda ti ili tvoja zajednica da naslijedi ovu zemlju i da vama pripada lijepo za ušetan kao što je pripao Musa a.s. njegovom narodu. I ovo se govori o faraonu koji je sebi pripisivao, naravno, lažno
božanstvo, da on božanstvo, i da je sve vlada sa čitavim Egiptom i Nilom i tako dalje. Šta je se desilo sa Faraonom? Kaže Allah Đelešanu, kalema tara el džema'ani, kale ashabu Musa, inna le mudrehum. I kada su se vidjele dvije skupine, Musa a.s. kada izišao iz Egipta sa svojim narodom, kada su sve uzeli ono sa sebom i krenuli prema Palestini, došli do Crvenog mora, ne mogu sad prijeći preko mora. A Faraon iza njih sa svojom vojskom, pa kada su oni tako vidjeli, jedni nasupra drugih, pa su rekli sedbenici Muse, kada zaista će nas ovo sustići. Zašto će sustići? Pa da ih pobiju. I opet kaže, pokušajte malo zamisliti taj prizor. Da ne bude samo kazivanje, ali poslanika se sve tako. Zamisliš sebe, da dođeš sada ispred tebe okina. A iza tebe tvoj dušman žele te ubije. Šta bi mi radili? Ili pali ovako na koljena? Ne bi nas na naše noge mogle držati ni nositi. Ne, gotovo, nema više potrebe, mi smo završili. Kaže Musa, a reći sada, Allaho poslanika sada u ovome prizoru. Puno uvjeđenja. Kaže, kella, rekao je naprotiv, ne gira to. I ne me je rabi se jeti. Moj gospodar je zaista sa mnom i on će me uputiti. On će mu uputiti šta treba da radim. I Allah je uputio šta da treba da izvadi štap i da udari, jer stoja svijeta će oni proći biti spati. Možda mi možemo reći, pa lako je ove riječi. Ajde, hajde, da ja i ti se stavimo u ovu poziciju, pa da reknemo takve riječi. Ili bi nam jezik bio težak, samo bi mučio. Ibra. Postupaj kao Musa alejhiselam, njegov narod, i ako Bog da doće, Allahova pomoć kao što ima došlo, to naravno čovjeka očisti. Muhammed alejhiselam i kazivanje o njemu mnogo je zastupljeno prema tom Kur'anu. I mnogo je kuranski ajeta koji insana treba i moraju učvrstiti kada se govori o našem plemenitom poslaniku. Pa jedan od tih kuranskih ajeta kaže Allah dželešanu, "Vemur ehleke bis salati wastabir alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzukuka wal aqibatu littaqwa." Naređuj svojoj porodici da obavljaju namaz i u tome ustrajaju. Mi ne tražimo od tebe rizk. Mi ćemo, kao Allah za sebe, mi ćemo ti dati obskrbu iz velati betuli takva, a lijepa završnica pripada bogobojaznosti, odnosno oni koji pri sebi imaju bogobojaznost. Pa kad tako to čujemo, onda nas naravno to učesti, pa kažemo, aha, obaviti nama, našoj porosti nam razvijati nama, usrejavati u tome, ne treba se sikirati za risk. Za nafaku. Kaj klanja nam neće bi nafake. Ne. To je to najveći razlog da nafake. Samo ti klanja i radi, Allah će dati risk. Da će nafake. Jer bogobojaznosti pripada lijepa zapre. I zadnji način kako Kur'an učvršćuje nas u istini su kur'anske dove. Odnosno da upućujemo dove koje su došle i koje direktno govore o očistivanju mu'minskih srca nas na Allahovom putu. Pa tako, oni koji imaju znanje, rasihun fil ilm, govori Rabbena la tuzigh kulubena ba'de in hedaytena wa hab lana min ladunka rahmeten innaka antal wahhab. Gospodar naš, nemoj dozvoliti da naša srca skrenu nakon što se nas uputio. I podari nam o sebe svoju milost. Jedna od tih vidova milosti je da nas Allah učisti na pravom putu. Odnosno ono što su upravo direktni, što su molili. Inak entel vehab. A ti si onaj koji daruješ i daoš. A tako čovjek mora upućivati tu dobu da uči Rabbena la tuzigh kulubena ba'de idh hedejtena.
poslanik sa vam sam je to učinio u svome namazu na seđdi. Kao što to prenosi sa poslanika, sad sam da govorio, učiti okrećeš mu'minska srca. Učvrsti naše srce u pokornosti prema tome. Također, trebamo govoriti dovu koja je došla u kontekstu govora Taluta i Džaluta. Talut koji je pobjedio od Džaluta, Rabbena efrigalina sabrave tepi tako damena gospodaru našu. Obaspi nas sa svojim saborom, učini nas trpljivim i učvrsti naše noge, naše stopale. Jer ako srce bude čvrsto, bit će i stopala čvrsta i čovjek neće bježati sa bojnog polja, odnosno neće pokletniti na pravome putu. Zato moram učiti dovu, moliti Allaha azza ve dželle da nas učvrsti na pravome putu i to sa kuranskim dovama, jer su one sigurno najbolje i najizbrovitije dove. Na ovom kraju molim Allaha azza ve dželle da se okorisno što smo čuli, to bude dokaz za nas, ako ti nas akulu kabri hada, wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim, wa assalamu alaikum.